U galeriji Kulturno-poslovnog centra Nove Pazove 13. marta održano je književno veče Priče iz Srema. Tom prilikom predstavljena su književna dela sremskog pisca Đoke Filipovića. Svaka njegova knjiga predstavlja istinski čitalački doživljaj i njegove promocije izuzetno su posećene i van granica Srema. Organizator ovog događaja je Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove i ogranak Petar Petrović Njegoš iz Nove Pazove. Pored autora na književnoj večeri su učestvovali i glumac Milan Dudić, kao i tamburaški orkestar Tomislav iz Golubinaca.